Posao u državnim institucijama ili rad u privatnim firmama nedoumica je mladih Staropazovčana koji nakon školovanja traže adekvatno zaposlenje, dok jedni žele da svoje parče hleba zarade u nekom od javnih preduzeća, oni drugi se rukovode koliko će na kraju mjeseca zaraditi, te se odlučuju za rad u privatnim kompanijama koje pružaju mogućnost veće zarade. Ja smatram ipak da je sigurnije u državnoj firmi. Ja mislim da treba prvu privatnu, da bi ljudi vidjeli koliko su bolji uslovi kasnije na državnom. Da bi ti stekao neko iskustvo, treba bi da kreneš negdje, bilo gdje, da je to privatno, da državno, važno da imaš iskustva. Sve veći broj privrednika koji se u potrazi za radnicima utrkuju ko će više da plati, što ide na ruku zaposlenima, a s druge strane u opštinskim upravama nedostaju stručni kadrovi koji bi radili u interesu lokalne zajednice. Oslanjamo se na mlade kadrove, mislim da je to pravi put, na mlađe ljude koji traže svoju afirmaciju kroz rad u lokalnoj samoupravi, zaista se afirmišu i na kraju krajeva ako odu na bolje uslove, mi smo i na to ponosni, neka uspevaju u svojoj struci da se dokažu. Mislim da još u svesti naših građana nije dovoljno razvijeno da je samo interes da rade za veći lični dohodak, nego da još uvijek postoji u svesti naših građana da je njima ipak bolje, kako oni kažu, u državnoj firmi nego u privatnoj, što uopšte više nema veze. U javnom sektoru u opštini Stara Pazova zaposleno je 442 lica na neodređeno vreme, 117 zaposlenih na određeno vreme, 8 izabranih lica i 10 postavljenih lica, što ne čini ni 1% od ukupnog broja stanovnika u ovom delu Srema.